Raskrsnica kod medicinske škole koja se nalazi na pravcu Topola-Kraljevo, jedna je od tri lokacije na kojima su napadnuti zvezdini navijači dok su prolazili kroz Kragujevac. Kako saznajemo u hitnoj pomoći, ekipe su intervenisale tri puta u razmaku od dva sata. Otprilike po istom scenariju se dešava, znači grupa huligana je nasrtala na vozila koje su nalazile na semaforu i nanosila povrede onima koji su se nalazili u vozilu. Najmlađa osoba je bila 13 godina, a ostali momci su imali 91. i 95. godište. U policiji nisu želeli da potvrde, ali se pretpostavlja da iza ovog napada stoje navijači radničkog 1923 Crveni đavoli, najdominantnija navijačka grupa u Kragujevcu. Iako ovim povodom nisu želeli pred kamere, iz kragujevačke policije saopštavaju da intenzivno rade na identifikovanju napadača, protiv kojih će biti preduzete mere krivične odgovornosti. Mural Sinovi Kragujevački u koritu Lepenice sa prepoznatljivim obeležjima pozdravlja one koji u Kragujevac ulaze iz pravca autoputa. Nove i stare fasade, stambene zgrade, prodavnice, institucije odavno su brendirane, pa se posle ovakvih događaja s pravom nameće pitanje da li je u ovom gradu dozvoljeno navijati za klub koji nije radnički. A nije u pitanju Kragujevac, u pitanju je ponašanje prema tih huliganima, javnosti, sudija, i da ne kažemo ostalih koji znaju ko to radi. Bio sam samo jednom na utakmici, to je bilo Partizan Radnički, letali su kamenici, jedva sam izvukao živu glavu i rekao sam više tamo ne idem. To nisu krivi navijači, to je kriva skupština i uprava grada koji podržavaju navijača Radničkog, koji finansiraju njihove koreografije, koji onih podržavaju svemu. Gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović nije želeo o ovoj temi da govori za B92. U saopštenju za javnost najoštrije je osudio događaj i okarakterisao ga kao divljanje. Uz izvinjenje navijačima Zvezde koji su doživjeli neprijatnost, dodao je da očekuje da svi vinovnici budu procesuirani. Kragujevac je bio i ostao bezbedan grad, tako da nećemo dozvoliti da grupa huligana ruši godinama stican ugled sportskog grada i grada dobrih domaćina. Podsjetimo, nakon prekinute finalne utakmice Kupa Radivoja Koraća, desetak vlasnika automobila sa beogradskim tablicama prijavilo je policiji da su zatekli vozila sa isečenim gumama. Niko od počinilaca do danas nije pronađen.